Srbija tek u 4. šeširu. Orlove remi sa Bugarima može skupo da košta. Evo od čega zavisi konačan poredak. Fudbaleri Srbije mogli bi da dočekaju žreb za grupnu fazu Evropskog prvenstva u 4. šeširu. Nakon plasmana na Euro u Nemačkoj zavladala je euforija, ali posljedice neočekivanog remija sa Bugarskom stižu na naplatu. Zbog remija u Leskovcu, Srbija bi mogla da završi u 4. šeširu. To je trenutno najizgledniji scenario. Srbija je na tabeli drugoplasiranih ekipa ispred Italije, Ukrajine, Slovenije, Hrvatske, Slovačke i Češke. Orlovi imaju 14 bodova, oduzimaju se bodovi osvojeni protiv posljednje plasiranih, a preostalih 5 selekcija po 13, međutim mi smo naš posljednji meč odigrali. Da bismo ostali u 3. šeširu, ispod nas mora da ostane barem 3 od pomenutih 5 ekipa. U ovom trenutku, realnije je da ispadnemo u 4. šešir. Italija i Ukrajina igraju međusobno, a bez obzira na krajnji rezultat tog meča neko nas iz tog duela prestiže. Slovenija igra protiv neugodnog Kazahstana, ali se očekuje da slave u tom duelu. Hrvatska igra protiv Jermenije, Slovačka gostuje BiH, dok Češka dočekuje Moldaviju.